Na četvrtoj sednici lokalnog parlamenta u ovoj godini pred odbornicima će biti donošenje odluke o završnom računu budžeta Pirota za 2021. godinu, kao i donošenje odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu grada za 2022. godinu. Jedna od važnih tema je i usvajanje lokalnog akcionog plana javnog zdravlja od 2022. do 2024. godine, kaže predsednica Gradske skupštine Milena Dimitrijević. To je fizičko, mentalno i socijalno zdravlje stanovništva. Zatim prevencija zdravlja, prevencija bolesti i promocija zdravlja. Životna sredina i zdravlje stanovništva i naravno organizacija i funkcionisanje zdravstvenog sistema. To jeste važan dokument zato što vi na jednom mestu imate planirane sve aktivnosti, sve ono što činimo da bismo unapredili zdravlje našeg stanovništva, jer zdravlje jeste najveći resurs i potencijal jednog društva i lokalna samouprava ima svoje obaveze. Realizacija prvog lokalnog akcionog plana javnog zdravlja počela je 2019. godine, a do 2021. je realizovano više od 90% planiranih aktivnosti s obzirom da je strategija izrađena do 2026. kaže Dimitrijevićeva. Nosilac aktivnosti je Savet za javno zdravlje grada Pirota, a lokalni akcioni plan je izradila radna grupa. I mi smo ovaj lap uradili u sklopu projekta i saradnje sa Udruženjem Pirgos i Timočki klub iz Knjaževca u okviru projekta Čista sredina zdravi ljudi. I to je jedna divna saradnja civilnog sektora i lokalne samouprave, a nosioci aktivnosti biće praktično celokupna društvena zajednica. Jer svi mi, znači, Savet će se naravno baviti promocijom zdravlja, zdravstvene ustanove primarnog nivoa, kao dom zdravlja, koji također rade promociju i prevenciju, sistematske preglede redovne, Zavod za javno zdravlje, kojima je to također u opisu posla. I javna preduzeća u Pirotu kroz svoje planove i programe realizuju brojne aktivnosti koje se tiču javnog zdravlja, dodaje predsjednica Skupštine. Pred odbornicima će se naći i odluka o pristupanju izradi strategije urbanog razvoja Pirota i opština Babušnica, Bela Palanka i Dimitrovgrad. Sednica počinje u 10 sati uz direktan prenos na televiziji Pirot. Posle sutrašnje, iduću sednicu Gradske skupštine, predsjednica najavljuje za sredinu jula.